Posao šefa službe zaštite u Nacionalnom parku Bigradska gora obavljam 26 godina. Čast mi je i zadovoljstvo što štitim jednu od poslednje tri prašume u Evropi. Posao fizičke zaštite u mojoj službi obavlja još 9 nadzornika koji imaju sve potrebne licence po zakonu zaštiti lica i imovine da bi mogli da fizički štite teritoriju Nacionalnog parka. Naš posao je posao koji u kontinuitetu traje svih 365 dana u godini. Znači, svih 24 sata na određenim lokalitetima su pokriveni sa nadzornicima i službe zaštite. Tako da, kako ljeti, tako i zimi, u svim mogućim uslovima služba zaštite je na terenu. Suština našeg posla je zaštita svih dobara nacionalnog parka. Šta to podrazumijeva? Podrazumijeva zaštitu od nelegalne sječe, nelegalnog lova, ribolova, nelegalne gradnje i svih ostalih aktivnosti koje bi narušile ovaj prostor koji je priroda stvarala hiljadama godina. Znači, šta želim da istaknem? Želim da istaknem štititi Nacionalni park Biogradska gora je čast i privilegija. Štititi i edukovati sve posjetioce, mlade ljude, bukvalno od vrtića, šta je značaj i kakva je vrijednost Nacionalnog parka, to je satisfakcija jedna koju mi u kontinuitetu radimo. Osim posla zaštite, naš posao je u parku da uvijek budemo u funkciji posjetilaca. I uvijek nam je na prvo mjesto bezbjednost posjetilaca parka. Osim redovnih aktivnosti, obavljamo i druge poslove. Kao što su, znači, u parku smo i vatrogasci, i spasioci, i bukvalno sve ono što je, kao što rekao, u funkciji posjetilaca. Tako da još jednom kažem da služba fizičke zaštite ne samo u Nacionalnom parku Biogradska gora, u svim parkovima je jedna od najbitnijih službi za zaštitu fizičku nacionalnih parkova.